Čekajući da sudije Ustavnog suda odluče o njihovoj žalbi, advokati lidera DF-a Nebojše Medojevića tačno u podne ispred tog suda poručili su da je novi zatvor Medojeviću od 2 mjeseca novi apsurd. Da je specijalno državno tužilaštvo imalo namjeru da rasvjetljuje ratne zločine u Dubrovniku i izjave Nebojše Medojevića, oni su mogli da se zvanično obrate vlastima u Hrvatskoj, u Dubrovniku i da traže i da provjeravaju te njegove navode. Niko to nije uradio i vi morate da znate da niko u vezi ratnih zločina u Crnoj Gori, evo 30 godina, niko nije osuđen. A znamo da su pojedini ljudi činili ratne zločine na Dubrovačkom ratištu. Zato od Ustavnog suda očekuju da suspenduje rešenje o zatvorskoj kazni dok se ne riješi cjelokupna žalba. Očekujemo zaista da Ustavni sud brzo reaguje i da odluči. Pa nek odlučuje kako god želi i hoće, ali smatram da nema drugu mogućnost da poštuje Ustav i one sve norme koje ih obavezuju. Dok čekaju epilog, ponavljaju i da je ovo jedna opasna situacija koja nije poruka Medojeviću i DF-u, već svim građanima Crne Gore. Ova institucija ovde ima mogućnost, pravo i obavezu zaštiti građanina od toga. I građanina, a pod građanima, novinare, poslanike, lekare, đake, studente, penzionere, da nisu dužni da se sećaju onoga što bi neki tužilac želeo da se oni sećaju. Da Medojevića kažnjavaju zbog svih javno iznesenih optužbi, on se ne bi vadio iz zatvora, kažu njegovi advokati koji su ga obišli u Puškom zatvoru. Nebojša Medojević čvrst kao stijena, stamen, sa osmijehom se ovo prihvata, veoma trezven i svjestan da se na ovaj način urušio cjelokupni ustavni sistem. Smatra da određene strukture u okviru pravosuđa su se istrgle kontroli, a perfidno vođene od određenih struktura iz izvršne vlasti. A u slučaju osuđenog Medojevića sve će biti jasnije narednih dana, jer kako je riječ o zatvoru, njegov slučaj, kako nam je objašnjeno, imaće prioritet u radu Ustavnog suda.